Pozdrav svima, evo kao što smo i najavili, Velež TV radi serijal priča o radu škola koje sarađuju sa fudbalskim klubom Velež. Nakon Dragonsa na red je došlo sportsko društvo Donja Mahala u Mostar, na čijem se treningu upravo nalazimo. Više detalja pogledamo u nastavku. Sportsko društvo Donja Mahala je osnovano u aprilu 2011. godine. Okupljamo veliki broj dječaka i momaka uzrasta, znači od vrtičke grupe koja broji dječake 4-5 godina do, znači, grupa dječaci do 8, do 10, do 12, ima starija grupa dječaci 13-14 i srednjoškolska grupa. Znači ukupno nekih 110-115 članova broji trenutno sportsko društvo. Radimo u 6 uzrasnih grupa, odnosno 6 grupa s njima radimo, na nekih 12 treninga sedmično, pored utakmica koje igraju dječaci na malom, znači igraju futsal ligu u periodu od oktobra do maja. Tokom ljetne sezone igraju veći broj turnira, opet tako po svojim tim kategorijama uzrasnim, tako dalje i tako dalje. Većina treninga je ovdje, znači, u sportsko-rekreacionom centru Zalik. Tu smo od oktobra pa provedemo sve do maja. Tu smo na treninzima, imamo ove starije grupe, su dole u školskoj sali na Šehvini i u sali u dječjem domu Mostar, takozvanom egipatskom selu. Tokom ljetnih mjeseci smo u sportskom centru Harem, to je u Donjoj Mahali, koje se nalazi 100 metara ispod škole, osnovne škole u Donjoj Mahali. Taj centar smo od 2015. obnovili i održavamo, i tu se odvijaju treninzi, turniri. Otkud traje saradnja sa fudbalskim klubom Velež? Pa duži niz godina već traje. Prije 2 godine je konkretizovana od kako je došao gospodin Čoše. On je pokrenuo te aktivnosti zajedno sa trenerima iz omladinske škole. Tada je bio gospodin Remetić tu isto. Na nekim sastancima smo govorili neke stvari detaljnije. Mi konkretno s Veležom, znači, dugi niz godina sarađujemo na način da oni po potrebi u ovim kategorijama jednog, dva, tri dječaka koji se pokažu kao napredniji, da imaju dovoljno kvalitete i talenta da mogu da počnu trenirati i da počnu igrati za Velež. Mi to i preporučimo. Oni tamo dobiju određeni period za probu i nakon toga, ako se pokažu, oni tamo i ostaju da treniraju, da igraju. S tim da većina tih dječaka u ovim mlađim kategorijama još uvijek se zadrži tu, da je s nama na treninzima, na utakmicama i tako dalje i tako dalje. Od strane Veleža mi imamo saradnju da oni nama pomognu oko opreme, termina i tako tih stvari, na čemu im se zahvaljujemo, naravno. Neka je hladna voda, neka je hladna.